Višak insulina dovodi do uvećanja telesne mase. Insulin je anabolički hormon koji čuva energiju u vidu depoa. Masti ne dovode do lučenja insulina za razliku od ugljenih hidrata i belančevina. Da bismo ugljene hidrate i belančevine koristili kao izvor energije, potrebno je da se izmetabolišu u jetri, pretvore u glikogen. Ali ako jetra ima već dovoljno glikogena, sav višak će se pretvoriti u trigliceride koje se kasnije talože na periferiji u obliku masnog tkiva. Uravnotežen unos namirnica biljnog porekla i namirnica životinjskog porekla su bitne za jednu pravilnu ishranu savremenog čoveka. Međutim, namirnice biljnog porekla stvaraju prirodne otrove ili antinutritivne materije kojima se brane od negativnih uticaja spoljašnje sredine. Negativni uticaji kao što su suša, zatim vlaga preterana, dejstvo različitih hemikalija, otrova, predatora ili insekata. Ako preteramo sa unosom namirnica biljnog porekla, možemo doživjeti različite digestivne tegobe, a posle određenog vremenskog perioda i opasan deficit pojedinih minerala. Mit o kafi i o tome da kafa može da otrezni čoveka potiče u stvari od samog dejstva koje kofein ima na centralni nervni sistem. Kofein je aktivna komponenta kafe, psihoaktivna supstanca koja povećava raspoloženje, povećava nivo energije, koncentraciju, mentalnu oštrinu. Međutim, to ne znači da će dovesti do eliminacije alkohola iz krvotoka. Da bi se alkohol eliminisao iz krvotoka, potrebno je da prođe od 8 do 10 sati. Zato, ako planirate provod i koristite alkohol, budite odgovorni prema sebi i prema drugima.